Komentaršući izjavu lidera LDP-a Čedomira Jovanovića da je Republika Srpska genocidna tvorevina, Dodik je rekao da nije zatečen i da to ne treba ni diskutovati. Postavlja se pitanje, evo, hipotetičko, šta da pustite Čedomir Jovanović da on uređuje Bosnu i Hercegovinu i da recimo on ukine Republiku Srpsku, šta bi ovdje bilo? Zašto se zalaže? Šta je politički koncept toga? Dakle, Republika Srpska nije genocidna definitivno. Ta tema ne treba da bude na našem dnevnom redu nikad. Koje god izgovori, ignorište tu priču. Ona ne postoji. Ovako nas samo razni metuzalemi politički nedovršeni tipovi kakav je Čedomir Jovanović vraćaju nas, eto da moramo da diskutujemo o tome. Ne treba diskutovati o tome, to su gluposti. Onda ima nešto pametnije da ponudi Srbijom to uradio, a ne ovako se dodvoravao ili prikupio jedan broj Bošnjaka u Srbiji koji će eventualno glasati za njega. Podsjećamo, lider LDP-a Čedomir Jovanović je rekao na sjednici glavnog odbora te stranke da je Republika Srpska nastala na genocidu, na srebreničkom genocidu, na etničkom čišćenju nezabilježenom u Evropi posle Drugog svjetskog rata. Nedolično je na takav način vrijeđati Republiku Srpsku, poručio je Dodik.